U Koretištu je Mitrović sa saradnicima posetio osmočlanu porodicu Maksimović, jednu od najugroženijih u ovom selu. Njima će uskoro otpočeti gradnja kuće od 75 kvadrata, vrednosti od oko 23.000 evra, koju finansira Kancelarija za Kosovo i Metohiju vlade Srbije. Ne samo porodici Maksimović, država je mnogo toga učinila u prethodnom periodu, naročito u prošle godine smo izvršili asistenciju u preko 250 porodica širom naše opštine, tako da je između ostalih i porodica Maksimović jedna od budućih korisnika do koje je država došla i do koje će u narednom periodu država do svake porodice, mogu slobodno reći, doći. Porodica Maksimović je u takvom stanju nakon stručnog mišljenja arhitekte. Videli smo da nije moguća adaptacija postojećeg objekta i radit ćemo već u narednih 15 dana, započet ćemo izgradnju nove porodične kuće za porodicu Maksimović. Pre svega hvala predsjedniku što odvojio njegovo dragoceno vrijeme da poseti, a još mu se zahvaljujem što nam se u novoj godini obradovao najnoviju vest da će nam se izgraditi nova kuća. Puno se zahvaljujem svima ljudima, s timu koji je učestvovao u ovom timu. Mitrović je posetio i socijalno ugrožene porodice Maksimović i Stojanović u Kmetovcu, koje su također programom privremenog organa opštine Gnjilane obuhvaćene adaptacijom, odnosno izgradnjom nove kuće. Želimo se zahvaliti predsjedniku opštine. Puno znači za nas, znači za moju porodicu, da bi imali bolje uslove za život, pre svega, znači, ne znam. Da li možda očekujemo ženitbu uskoro? Pa nadam se, znači, da će Bog, znači, u ovoj 2020. da će da bude ženitba i sve ostalo, samo o tom potom polako, ima vremena. Mi smo ovu porodicu u sklopu svojih aktivnosti, u sklopu programa Kancelarija za Kosovo i Metohiju već obišli i sa roditeljem i sa porodicom dogovorili rekonstrukciju postojećeg objekta i proširenje isto dogradnje jedne prostorije. Mitrović kaže da će i narednih dana posećivati socijalno ugrožene porodice sa ciljem da tokom novogodišnjih praznika sagleda potrebe ugroženih, a najmlađe daruje poklonima.